Činjenica je definitivno da je NATO 1995. godine po prvi put od kada postoji ta alijansa izvršio agresiju. I mjesto te agresije su bili civilni voljni ciljevi u Republici Srpskoj. Razgovor sa gradonačelnikom bio konstruktivan, definisano je da to definitivno grad istočno Sarajevo, njegova teritorija bude ponuđena republičkim institucijama, a da ćemo preciznu lokaciju definisati u razgovorima sa načelnicima 6 opština i sa predsjednicima boračkih organizacija na teritoriji grada istočno Sarajevo. Naša obaveza jeste da obezbijedimo dio novčanih sredstava, naravno dio republičke institucije i da to što je moguće u kraćem roku taj spomenik bude izgrađen na teritoriji grada istočno Sarajevo i vjerujem da to možemo uraditi do obilježavanja sljedeće godine, do 9. septembra.